pošto više nema prijavljenih predsednika, odnosno predstavnika poslaničkih grupa, a pre nego što pređemo na listu govornika, jedno obaveštenje. Poštovani narodni poslanici, saglasno članu 27 i članu 87 stavovi 2 i 3 poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi posle 18 časova zbog potrebe da Narodna skupština što pre donese akte iz dnevnog reda ove sednice. Prelazimo na listu govornika. Reč ima narodni poslanik Samir Tandir. Izvolite. Poštovana predsedavajuća, koleginice i kolege narodni poslanici, poštovani predstavniče Visokog saveta sudstva, danas govorimo o izboru predsjednika Vrhovnog kasacionog suda, jako važna tema. Mi kao najjača bošnjačka stranka, Stranka pravde i pomirenja, podržat ćemo predloženog kandidata. Iz obrazloženja se jasno vidi stručne kompetencije, moralni kvalitet i kredibilitet. Ono što na početku hoću svog govora da istaknem jeste da kada gledamo razvijanje ljudske civilizacije, društava, imperija, vidjet ćemo da su oni se razvijali, rasli, bili dominantni, nekoliko su ekonomski bili jaki ili vojno nadmoćni. Imperije su počele da se urušavaju, da padaju i propadaju, društva i civilizacije onog trenutka kada bi nestalo pravde, kada sudije ne bi sudile po pravdi i istini, već kada bi se taj kantar nakrivio u zavisnosti od nekih, danas bi to kazali, partikularnih ličnih interesa. Znači, onog trenutka kada nestane pravde, počinje i društvo da se urušava. Doista je bilo jako puno nepravde u proteklom periodu, i ratni profiteri, i privatizacija, i lov u mutnom, i izrabljivanje radničke klase. Jedan od razloga zašto mi podržavamo ovu vladu Republike Srbije jeste zato što je predsjednik države i predsjednica vlade najavili beskompromisnu borbu protiv kriminala i korupcije. Ako pogledamo agendu naše stranke, programska načela, vidjet ćemo da je borba protiv kriminala i korupcije zauzima visoku poziciju na toj listi prioriteta. Lider naše stranke, akademik Muamer Zukorlić, je poznati borac protiv kriminala i korupcije i sigurno da nema skoro skupštinskog zasjedanja da ne govorimo na tu temu. I zato ovo o čemu danas govorimo je jako važno. Ono što hoću da pozdravim jeste ta opredjeljenost, rješenost, ali konkretno činjenje predstavnika vlade Republike Srbije, jer nema organizovanog kriminala bez pomoći iznutra i sistema. Onog trenutka kada se otkriju oni koji iz sistema, a počele su ta otkrivanja, procesuiranja, ja očekujem pravosnažne presude. Ljudi iz tužilaštva, iz policije, iz sudstva, kada se oni otkriju koji su davali podršku onima koji su pljačkali, zloupotrebljavali muku našeg naroda, tada više neće biti organizovanog kriminala. I to je nešto što apsolutno treba pozdraviti i ono na što posebno želim da istaknem, da skrenem pažnju, jeste rad unutrašnjih kontrola. I kada je u pitanju policija, ali i tih nadzornih organa koji funkcionišu u okviru pravosuđa. Jer ne mogu ljudi koji imaju kupljene diplome, koji imaju nekakve završene večernje škole, da se bore borbom protiv kriminala i korupcije. Kako će borbom protiv kriminala da se bavi neko koji na kriminalan način stekao srednje ili visoko obrazovanje? Ili ga je stekao na neki sumnjiv način ili nema kvalitetno obrazovanje. Ono što je jako važno jeste da vidimo kakve su biografije oni koji rade na tim predmetima. Ne može neko ko ima 20, 30, 40 krivičnih prijava za zloupotrebe svog položaja da se bavi borbom protiv kriminala i korupcije. Znači, svi oni koji su čestiti, pošteni, koji odgovorno obavljaju svoje dužnosti, će svakako imati podršku naše poslaničke grupe i siguran sam ovog parlamenta. Međutim, moramo opredjeljenost države na najvećem nivou, na nivou vlade, na nivou ministarstava je neupitna, ali moramo da vidimo šta se to dešava na nižim nivoima vlasti. Ne može cijela
čaršija da priča da određeni tajkun ili određeni kriminalac ima svog tužioca, ima svog sudiju, ima svog načelnika SUP-a. Lider naše stranke u prvom obraćanju govorio je o fenomenu određene industrije proizvodnje namještaja u Novom Pazaru. A ja moram da se pozabavim nekim drugim fenomenima kao što su špediterske firme. To je nešto na što treba posebno obratiti pažnju, jer je nemoguće da neke firme rastu kao iz vode, da njima baš sve tako dobro ide, a da vidimo da neki ljudi se jako bore za preživljavanje na tržištu. Ono što hoću takođe da iskoristim ovu priliku, kada govorimo o nepravdi u pravosuđu, hoću da podsjetim da su pripadnici mog naroda 90-ih godina takođe u montiranim sudskim procesima bili proganjani i u tim procesima i osuđivani. Drago mi je što danas živimo u jednom demokratskom društvu i zaista vjerujem da se to više nikada i neće ponoviti. Ono što je takođe jako važno jeste istaći procentualnu zastupljenost Bošnjaka u sudstvu, u tužilaštvu, u policiji. To je nešto na čemu moramo permanentno da radimo, da stručnost mora da ima prioritet, ali ne mogu da prihvatim ni to obrazloženje da baš niko iz mog naroda nije stručan i sposoban. Znači, na tome moramo permanentno raditi. U danu za glasanje podržat ćemo predloženog kandidata. Hvala vam.